Eparhije Budimljansko, Nikšićka i Zahumsko Hercegovačka organizovale su proslavu 140. godišnjice Vučedolske bitke i tom prilikom je osveštan hram svetog sveštenu mučenika Antinogena koji su na Vučem dolu sagradile dvije eparhije. Proslavi je prisustovalo više hiljada građana iz Crne Gore, Republike Srpske i Srbije kao i predsjednik Republike Srpske Milora Dodik, dok crnogorski zvaničnici, iako su bili pozvani, nisu došli. Svetu arhijeresku liturgiju služili su mitropolitni Polite Crnogorsko-Primorske Amfilohije, Vladika Zahumsko-Hercegovački i Primorski Grigorije, Umirovljeni Episkop Atanasije, Vladika Budimljansko-Nikšički Joannikije i Vladika Dioklijski Kirilo. Mitropolit Crnogorsko-Primorske amfilohije poručio je da je Srpska pravoslavna crkva protiv svega što porobljava i unižava ljudsko dostojanstvo i tjelesno i duhovno. Ako je Crna Gora ona koja se odrekla Kosova i Metohije i pljunula na kralja i gospodara Nikolu I i na mučeničku krv onih koji su oslobađali Crnu Goru i Kosovo i Metohiju, to nije Crna Gora ni moja, ni mojih predaka, niti mojih potomaka. Kazao je Mitropolit i poručio da je NATO Nastavak nacifašizma koji je u krv zalio Evropu i svijet. Državna izborna komisija proglasila je u noći između subote i nedjelje desetak minuta prije ponoći konačne rezultate parlamentarnih izbora. Prema preliminarnim rezultatima izbora DPS je osvojio 36 mandata, Demokratski front 18, Velika koalicija ključ 9, Demokrate 8, SDP 4, a Socialdemokrate i Bošnjačka stranka po dva mandata. Koalicija Albanci odlučno osvojila je jedan mandat koliko i Hrvatska građanska inicijativa. Predstavnici opozicije napustili su sjednicu oštro kritikujući predsjednika Državne izborne komisije Budimira Šaranovića. U blizini porodične kuće premijera Aleksandra Vučića u naselju Jajinci u Beogradu policija je pronašla sanduke sa pješadijskim naoružanjem, a arsenal je bio skriven u obližnjoj šumi. Operativci MUPA pronašli su jednu zolju, četiri ručne bombe, stotinu komada municije kalibra 7,62 mm, četiri do pet metaka za automatsko oružje i 15 metaka nepoznato kalibra. Iako nisu saopšteni zvanični stavovi iz istrage, kriminolozi sumnjaju na strane faktore. Premijer Aleksandar Vučić saopštio je da ništa ne može da komentariše dok ne dobije izvještaje službi bezbjednosti. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić pozvao je povodom otkrivanja arsenala oružja u blizini kuće premijera Aleksandra Vučića u Jajincima sve državne organe koji se bave bezbjednošću premijera i njegove porodice da budu posebno oprezni s obzirom na aktuelnu eskalaciju pritisaka na Srbiju. Mnogima u svijetu smeta zemlja i njen lider koji vode nezavisnu politiku i ne rade u tuđem interesu osim u interesu Srbije, naveo je Dačić. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je rekao da slučaj sa otkrivenim oružjem u blizini porodične kuće premijera Vučića nikako nije naivna stvar. Veoma sam zabrinut za bezbjednost premijera, pa smo ga odmah sklonili na sigurno mjesto. Tražit ćemo da bezbjednostne službe dostave sve informacije i pojačaju rad na bezbjednosti premijera. On uživa punu fizičku zaštitu u MUPA, ali je neophodno uspostaviti još bolju saradnju sa obavještajnim agencijama, kazao je Stefanović. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je referendum u Republici Srpskoj iskazana volja naroda i da nije postojao ni jedan problem u vezi sa njegovim održavanjem. Referendum je održan u najboljoj atmosferi gdje je volja naroda iskazana i pretvorena u zakon o danu Republike koji se obilježava 9. januara, rekao je Dodik. Samostalna demokratska srpska stranka koja je podržala vladu Andreja Plenkovića traži poziciju državnog sekretara ili pomoćnika ministra u Ministarstvu kulture Hrvatske. Osim kulture, Srbi žele da imaju i državnog sekretara ili pomoćnika ministra u resorima obrazovanja, regionalnog razvoja i fondova Europske unije, te poljoprivrede kao i visoku poziciju u državnom uredu za obnovu i stambeno zbrinjavanje. Lider španskih konzervativaca Mariano Rajoy dobio je podršku u parlamentu za sastavljanje vlade čime je okončana 10. mjesečna politička blokada tokom koje Španija nije imala potpuno funkcionalnu vlast. Rajoyu je bila potrebna prosta većina u parlamentu od 350 mjesta, a dobio je 170 glasova za dok je 111 poslanika glasalo protiv, a 68 je bilo uzdržano. Francuski predsjednik François Hollande izjavio je da će migranski kamp u Parizu, koji se sve više širi, biti zatvoren i poručio da Francuska neće više prihvatati postojanje improvizovanih migranskih kampova. Oko 1500 maloljetnih migranata ostalo je u specijalnom skloništu u Kaleu, a Hollande je pozvao britanske vlasti da urade svoj dio i nasele ih u Britaniji. Vrijeme, pretežno sunčano, na sjeveru tokom dana umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar sjeverni i sjeveroistočni, slab do umjeren. Najviša dnevna temperatura od 7 do 22 stepena.